Rukometaše Slobode u nedjelju očekuje revanš susret prvog kola IHF Evropskog kupa protiv ekipe Kastrioti. U prvom duelu odigranom na Kosovu, uprkos vodstvu od 8 razlike, Tuzlaci su poraženi 30-29. Na današnjoj konferenciji za medije šef stručnog štaba Mirko Mikić i rukometaš Slobode Renato Čajić istakli su kako su igrači motivisani i spremni da pred domaćim navijačima upišu trijumf i plasiraju se u narednu rundu takmičenja. Mi jesmo mlada ekipa i to je naša prednost, međutim njihova je prednost zato što su iskusni, mnogo iskusniji od nas, što su pokazali i u Roševcu gdje su uspjeli vratiti iz minus 8, gdje smo mi onako nekim brzopletim stvarima ih vratili u igru. Mi smo nakon urađene analize imali 17 tehničkih grešaka i neki interni cilj za početak će biti smanjiti broj prije svega tih tehničkih grešaka, a opet održati taj neki ritam u igri, diktirati svoj tempo, to jest igrati onako kako već neko vrijeme pričam, kako bi sve jedan trener priželjkivao da mu igra ekipa, to jest jednu stamenu, dosta agresivnu odbranu i istoga što više lakih golova. Rezultat nam je još u igri, imamo samo minus 1 za ostatka sa Kosova. Mislim da možemo napraviti jednu zaista jako lijepu priču. Ako nam se u što većem broju pridružite u nedjelju i podržite nas u što većem broju, osim tih nekih sitnih povreda, mislim da ćemo svi ostali, osim par igrača, odnosno 2-3 igrača, mislim da će svi ostali biti na raspolaganju treneru Mikiću, dati sve od sebe i potrudit ćemo se naravno da prođemo u narodni krug. Stručni štab Tuzlaka na predstojećem meču neće moći računati na povrijeđene Kneževića, Lukića i Karahođića, susret će propustiti i Omerčić. U taboru Slobode vlada sjajna atmosfera pred ovaj duel koji se igra u nedjelju u Tuzlanskom Mejdanu u 18 sati. Na današnjoj konferenciji za medije pozvali su navijače da u što većem broju dođu i pruže podršku timu u ovom evropskom takmičenju.